Već petu godinu Jiu-Jitsu klub Slavija organizator je turnira u Jiu-Jitsu borbama takmičara svih uzrasnih kategorija. Ove godine učešće je uzelo 18 klubova iz Srbije, Crne Gore, Slovenije, Makedonije, Federacije BiH i Republike Srpske. Radili smo dosta na pripremi jednog ovakvog takmičenja i stvarno imam želju da sve protekne u najboljem redu u skladu sa našim planovima i sa dinamikom koju smo predvidili. Učesnici na turniru bili su Jiu-Jitsu reprezentativci, iskusni takmičari, prvaci, ali i oni koji tek treba da steknu iskustvo. Treniram Jiu-Jitsu već 12 godina. U reprezentaciji sam Srbije od 2008. godine. Do sad sam ostvario, da kažem, velike broj nagrada, kako na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni. Da naglasim, eto da sam bio tri puta balkanski prvak, jedan put drugi na Balkanu, jedan put treći, kao i to da sam bio prvak Evrope 2014. godine u Švedskoj i ove godine sam svoje treće mesto na svjetskom prvenstvu juniorskom u Španiji. Mi smo ovdje već tradicionalno svake godine dolazimo i ispuštujemo njihov turnir kao što oni dolaze kod nas. Naša saradnja je vrlo dobra, tako da očekujemo danas fer i korektno takmičenje i da prođe u što boljem redu. U Sarajevo ovdje dolazim već treći put. Mi svaki put pozdravamo nove drugove, prijatelje i tako. Jesi se spremao za ovo takmičenje specijalno? Ja sam. Spremao svako po cijelu kluba, svako bori protiv svakog i spremao se stalno. Što očekuješ na ovom takmičenju danas? Pa drugo u prvo mjesto. Došli smo sa 14 naših takmičara i nadamo se velikom uspjehu i dobrom sportskom fair borbama. Saradnja sa Jiu-Jitsu klub Slavija je na izuzetno visokom nivou. To je naš bratski klub jer smo i mi tu neko vrijeme trenirali dok smo bili u fazi toj treniranja. Sad smo u fazi trenera i dolazimo u tu fazu koja je da pokažemo našim mladim sugrađanima kako da se bore za svoj uspjeh i za bolji razvoj života u sportu. Koliko dugo već treniraš? Pa, ne znam, baš super. Malo 6 mjeseca, tako. Evo, danas se održava jedno takmičenje u organizaciji vašeg kluba. Što očekuješ? Pa da se borim, da pobjedim, da osvojim medalju. Nije bitno koje mjesto. Ja sam se odlučio ovdje zato što ovdje se borimo i da znam da se borim i da znam da se branim. A reci mi, evo, jel često ideš na takmičenja? Pa, dobro. A što očekuješ danas? Danas očekujem da pobjedim. Treniram već dugo, oko 6-7 godina i počela sam onako radi zabave. Koliko često ideš na takmičenje? Pa, svake godine. Svako takmičenje tu sam. Reci mi, što očekuješ na ovom takmičenju koje se danas održava? Pa, ako Bog da zlato. Jiu-Jitsu Savez Republike Srpske prepoznao je koliko ljubavi i zalaganja u promociju ovog sporta daje trener i sportski direktor Jiu-Jitsu kluba Slavija Ognjen Crnogorac, koji je tokom takmičenja tim povodom i nagrađen. Iskreno iznenađen sam. Jiu-Jitsu Savez Republike Srpske mi je dodijelio zlatnu plaketu za rezultate, za rad i razvoj Jiu-Jitsu sporta na području istočnog dijela Republike Srpske. Zaista sam iznenađen, nisam očekivao ovo. Mislim da je to plod jednog kontinuiranog rada ovdje u istočnom Sarajevu, kako mene, tako i mojih saradnika. Organizatori su spremili medalje i pehare za prva 3 mjesta u svakoj kategoriji, kao i za najboljeg takmičara i takmičarku turnira. Članovi Jiu-Jitsu kluba Slavija već 5. novembra očekuje međunarodni turnir u Makedoniji Skoplje Open 2016, kojim će takmičarska sezona biti završena.